Prisutnim građanima prvo se obratio dr. Tomislav Tadić, jedan od osnivača Demokratske stranke u Smederevskoj Palanci. Drugi krug predsjedničkih izbora zato ima referendumski značaj. I zato, kao jedan od prvih aktivista demokratske promjene ove sredine, verujem da će našeg predsjedničkog kandidata u našoj Šumadiji podržati svi koji se ovih godina istinski bore za demokratiju, ekonomski oporavak, normalne plate i penzije, socijalnu sigurnost i da će glasati za Borisa Tadića. Jer sve ono ka čemu smo mi, nezavisno od trenutne stranačke opredeljenosti, godinama težili, za što smo se politički borili, sada je na dohvat ruke i zato se posebno obraćam svojim saborcima iz drugih stranaka demokratske orijentacije u ovoj sredini, sa kojima sam govorio na nekadašnjim zajedničkim skupovima u gradu, u selima, organizovao tribine, gajio nadu u socijalni i ekonomski oporavak naše zemlje. 3. februara svi na birališta, ka ispunjenju naših ideja, ka Srbiji i Evropi, glasajte za Borisa Tadića, za Evropu! Na konvenciji govorio je i ministar odbrane Republike Srbije, Dragan Šutanovac. 3. februara odlučujemo ponovo o budućnosti Srbije, ali moramo da pogledamo i u prošlost. Oba kandidata su bila na vlasti, oba kandidata su ostavili određeni pečat u svojoj vlasti i želimo da kažemo da naš kandidat će nastaviti politiku koju je započeo 2004. godine, a njihov kandidat želi nastaviti politiku kojom je hteo da cela Srbija strada 90. godina. Moramo se podsjetiti vremena u kome je Tomislav Nikolić krojio sudbinu građanima Srbije i moramo se podsjetiti vremena u kojem je došlo do promjena 5. oktobra i na koji način smo tada došli na vlast, odnosno na koji način je Zoran Đinđić uspeo da postane premijer. Mi smo stranka koja je iznedrila prvog demokratski izabranog premijera Srbije i prvog demokratski izabranog predsjednika Srbije. Ideja nam je da taj put i nastavimo. Da taj put nastavimo ne samo zbog onih koji glasaju za nas, već i zbog onih koji ne znaju u ovome trenutku zaista gdje greše, odnosno obmanuti time što na televiziji imate jedan original i jedan falsifikat. Kad kažem falsifikat, kažem zbog toga što poruke koje ovih dana kontrakandidat šalje su poruke koje nikako ne liče na njegovu politiku 90-ih, niti liče na ono što je zaista politika Tomislava Nikolića. Samo je 3 dana bio na vlasti u protekloj godini, bio je predsjednik Skupštine 3 dana. Za ta 3 dana mi je obećao da će Srbija biti guvernija, da će uvesti vanredno stanje, da će zidati tuđe baze na teritoriji Srbije. Za ta 3 dana je izazvao haos takav da je berza u Beogradu počela da pada i da je generalno počeo da skače euro. Samo 3 dana mu je trebalo da sa pozicije predsjednika Skupštine izazove takav haos da je mjesecima nakon toga trebalo vremena da se Srbija oporavi. Možete li zamisliti 5 godina vladavine takvog čovjeka, 5 godina komandovanja vojskom takvog čovjeka i haosa kakav može on da izazove? Zato nećemo dozvoliti 3. februara da se vratimo u prošlost, želimo da gledamo u budućnost, želimo da imamo predsjednika koji je dobrodošao i na istoku, i na zapadu, i u Briselu, i u Moskvi. Želimo da imamo predsjednika kome nisu našli čak ni oni ni jednu zamjerku. Sve što su rekli, rekli su da zameraju zbog toga što je on rado viđen svugdje u svijetu i što govori engleski jezik. Žao mi je, gospodo, takmičit ćemo se s njihovim kandidatom u svakoj vještini. U svakoj vještini je naš kandidat bolji. I u ljudskoj, i u moralnoj, i u sportskoj, u svemu možemo da se takmičimo, ali ovaj sport se ne rešava srcem. Ovaj sport rešava pametju i mudrošću, jer ukoliko pogrešimo 3. februara, bojim se da će 5 godina biti malo da se kajemo za tu grešku. Meni je izuzetna čast da govorim između 2 Tadića, najavljujem predsjednika Republike